Dobar dan, počinje centralni dnevnik. U nastavku gledamo vijesti dana. Nakon još jednog ubistva žene, civilni sektor i pravnici prozivaju nadležne da ne rade posao kako treba. Neophodno je utvrditi individualnu odgovornost jer je prije samo 20 dana 33-godišnja žrtva prijavila prijetnje koje su juče kulminirale zločinom. Nadamo se da će ovaj put država drugačije reagovati i da će se u stvari utvrditi individualna odgovornost. Sistem je zastajio ponovo u ovom slučaju. Sistem ne reaguje na prijetnje. Opozicija oštro reagovala na nastup premijera Spajića koji je juče govorio između ostalog o kriminalnim grupama koje stoje iza njegovog praćenja na ljetovanju u Francuskoj. Stranke parlamentarne većine se ne oglašavaju. Predsjednik Milatović apelovao da i u buduće škole biraju direktora, ne da to rade ministri kako je propisano izmjenama zakona koje je vratio Skupštini na ponovno odlučivanje. 10 migranata stradalo u prevrtanju čamca na Drini, potraga za nestalima u toku. Skoro u samom centru Podgorice izlivala se kanalizacija u Moraču. Iz vodovoda pozvali građane da se ne kupaju nizvodno od Vezirovog mosta. Vjerujte mi, posle ovoga ću dobro razmisliti da li treba da opet se okupam u Moraču. S jutra pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjeren. Sistem je ponovo zatajio. Sistem ne reaguje na prijetnje i nasilje. Sistem ne vjeruje ženi. To kažu naši sagovornici, komentarišući još jedan femicid u zemlji koja ima nešto više od 600.000 stanovnika. Zabrana prilaska, koja je nedavno izrečena osumnjičenom za ubistvo, pokazala se, kažu, kao nedjelotvorna mjera zaštite. Zato tužiocima poručuju da bi morali da imaju ozbiljniji pristup, a očekuju da će se utvrditi ko je odgovoran što muškarac prijavljen za prijetnje nije spriječen da ih ostvari. Detaljnije u prilogu Ane Šuković. Juče je nasilno ugašen život jedne žene, majke, ćerke i sestre, koju sistem nije uspio da zaštiti, a mogao je. 33-godišnja BP prijavila je prije 20 dana policiji da joj bivši suprug prijeti i da se osjeća ugroženo. Vjerovala je u moć zakona i institucija, koje su međutim još jednom podbacile. Opet nam se generalno desila situacija kao u slučaju Šejle Bakije, da je osnovno državno tužilaštvo u stvari kvalifikovalo prijetnje kao prekršaj, a ne kao krivično djelo, a da su se u stvari te prijetnje i ostvarile, odnosno da žene više nema. Prosto neku sistemu je zakazao i nadamo se, nije urađena procjena, adekvatna procjena rizika i nadamo se da će ovaj put država drugačije reagovati i da će se u stvari utvrditi individualna odgovornost. Ponavlja se nešto što se dešavalo ranije, dakle, i imamo potvrdu da sistem ne funkcioniše, eto, najblaže rečeno tako da kažem. Sistem je zastajio ponovo u ovom slučaju. Sistem ne reaguje na prijetnje, sistem ne reaguje na razne oblike nasilja u porodičnim zajednicama i generalno u tim slučajima nasilja prema ženama. Odluka državnog tužioca da u radnjama 37-godišnjeg Miljana Boškovića s početka mjeseca nema elemenata krivičnog dijela, očigledno je bila pogrešna. Te se i potvrdilo da izricanje zabrane prilaska nije bilo dovoljno. Trenutak kad žena odluči da napusti nasilnog partnera i kada isto to nasilje prijavi institucijama, u stvari najveći rizik od femicida i da tada u tom trenutku institucije moraju odreagovati, moraju pružiti pravovremenu podršku i adekvatnu u stvari zaštitu ženi, jer jedino na taj način šaljemo svim ostalim ženama poruku da nasilje treba prijaviti. Nama, nažalost, posle još jedne mrtve žene, mrtve majke, mrtve sestre i ćerke, ne ostaje ništa drugo osim da pitamo nadležne organe kada će biti pravo vrijeme da se pozabave ovim društvenim pitanjem i kada će neko iz nadležnih institucija da podnese odgovornost i da odgovara za sve ovo što se u prethodnom periodu dešavalo ili će nadležni organi da nastave da sjede skrštenih ruku dok ćemo mi i vi da brojimo tijela mrtvih žena i da iščekujemo kada će se desiti neki novi femicid. Državni tužioci bi, poručuje advokat Radulović, morali ozbiljnije da pristupaju ovakvim slučajevima, jer zakon smatra nije manjkav, već imamo problem u primjeni propisa.
Ta prijetnja koja se desi najčešće u ovim slučajima prije fizičkog napada, ona se mora shvatiti ozbiljno i prije svega državno tužilaštvo treba da ocjenjuje stepen ugroženosti oštećenog ili oštećene u tom slučaju. Iako je ta prijetnja bila takva da se oštećeni ili oštećena smatrao ugroženim, onda bi tužilaštvo svakako moralo da reaguje. Zašto to nije uradilo tužilaštvo u ovom i u nekim prethodnim slučajima, to jeste ozbiljno pitanje i tim pitanjem prvenstveno treba da se pozabave institucije, treba da se pozabavi Vrhovno državno tužilaštvo. Javnost, kao i vi mediji, ste upoznati sa mnogobrojnim apelima građana i skupovima koji su se u prethodnim mjesecima dešavali. Međutim, od nadležnih institucijama prema kojima smo i vršili apele, nismo dobili ni jednu adekvatnu reakciju. U cilju doprinosa vječitoj borbi žrtve sa institucijama valja uporno ponavljati. Vjerujte ženi, zato što prosto kad ona kaže da je on spreman da je ubije, onda je to stvarno tako, jer ga ona u stvari najbolje poznaje. Nakon svjedočenja o brojnim slučajevima nasilja nad ženama, pitali smo građane kako oni vide odnos sistema prema tom već sada izraženom problemu. Ne. Oni pričaju, ali slabo živite. To su odgovorne, mislim, institucije koje su direktno ili indirektno povezane za takvom problematikom. Pa mislim da sistem dovoljno ne štiti. Najnovije događanja, to jest jučerašnji događaj, je još jednom potvrdio da žene nisu dovoljno zaštićene, da se često, nažalost, dešavaju takozvani femicidi. Odgovornost je kako na institucijama, tako mislim i na kompletnom društvu, jer od najranijeg djetinjstva mislim da se djeca, muška i ženska, različito vaspitavaju i podižu, da se ne razvija dovoljno kod njih svijest da u stvari treba da su ravnopravni i da jedno drugo štite. Sistem ne štiti nikog od nasilja, to je katastrofa. Odgovorna je direktno odgovorna vlada Crne Gore, ministarstvo posebno odgovorno. Šta te kažete? To je katastrofa. Pa u suštini mislim da imamo napredak što se tiče tog stepenika u društvu, ali moramo još više da radimo, da budemo hrabrije, odlučnije, da u potpunosti zaustavimo tu pošast našeg društva. A što vi mislite, ko je odgovorno za to? To vaše mišljenje? Pa odgovorno je cijelo društvo. Cijelo društvo zato što smo još uvijek negdje rigidan sistem. Žene imaju najljepše ime na svijetu i to treba čovjek da poštuje. Žene imaju ime mama i gotovo. I to mora čovjek da poštuje, da cijeni i gotovo. Rečno pitanje. Čim nosi ime mama, znači ima li ljepše ime na toga? Nema. Osnovno državno tužilaštvo u Bijelom polju neće pokrenuti krivični postupak zbog zastrašivanja i onemogućavanja novinarke Alise Hajdarpašić da radi svoj posao 14. aprila ove godine kada je snimala pretres porodične kuće bivšeg visokopozicioniranog zvaničnika bezbjednosnog sektora Zorana Lazovića, saopštili su iz Društva profesionalnih novinara Crne Gore. Ističu da je državna tužiteljka Jelena Vučetić 24. jula odbacila krivičnu prijavu policije protiv 4 osobe zbog krivičnog djela prinuda, navodeći da novinarka nije bila fizički napadnuta. Iz Društva profesionalnih novinara pozivaju više tužilaštvo u Bijelom polju da još jednom razmotri događaj, rukovodeći se standardima Savjeta Evrope i Evropskog suda za ljudska prava i slobode, značaja uloge medija u demokratskoj kontroli vlasti, važnosti da novinari slobodno i bez prijetnji rade posao od javnog značaja. Nakon što je premijer Milojko Spajić juče pozvao predsjednika Jakova Milatovića da ne opstruira njihov rad i saopštio da je začuđen time što je Milatović nedavno vratio Skupštini na ponovno odlučivanje 3 zakona, između ostalog i onaj o obrazovanju, oglasio se šef države. Apelovao je da i u buduće direktore biraju škole, a ne ministri. Smatram da se na ovaj način ponovo uvodi loša praksa, tako što će se direktori škola birati po partijskoj liniji i biti predmet stranačkih kvota i trgovine. Imajući u vidu da je obrazovni sistem jedan od stubova našeg društva, njegovo ponovno stavljanje pod političku kontrolu predstavlja korak unazad. Da naglasim da je zakon izmijenjen bez prethodne javne rasprave i uključivanja stručne javnosti, što je nažalost postalo pravilo. Zato, poštovani građani, apelujem da ostane na snazi zakon gdje škole biraju svoje direktore, a da zajedno radimo na unapređenju istog kako bi išli korak naprijed, a ne korak unazad.
O izmjenama i dopunama opšteg zakona o obrazovanju i vaspitanju ponovo će se glasati na sjednici Skupštine 5. septembra. Dan ranije poslanici će se izjasniti o zakonima, o unutrašnjim poslovima i o energetici koje je predsjednik države prije dva dana vratio parlamentu. A provjeravali tužilaštvo navode premijera Milojka Spajića da kriminalne grupe finansiraju njegovo praćenje u inostranstvu, kako juče kazao, te da li podržavaju neke stranke, nismo uspjeli da saznamo. Njegovo izlaganje nisu željeli da komentarišu ni iz stranaka parlamentarne većine, ali jesu iz opozicije. Kažu da je za sve izrečeno trebalo da ponudi dokaze. O tome je Danica Bogdanović. Tvrdnje predsjednika vlade Milojka Spajića, koja je iznio na jučerašnjoj konferenciji za medije da su do 2020. godine kriminalne grupe podržavale Demokratsku partiju socijalista, a od tada najmanje dvije političke opcije, potpredsjednika građanskog pokreta URA Filipa Adžića, nijesu previše iznenadile, jer je, kako kaže, premijer navikao da sopstvene propuste svaljuje na političke protivnike. Građani su negdje i svjedočili ovim Skype prepiskama da je dominantno jednu političku opciju podržavala kriminalna struktura do 2020. godine. Sada vidimo da ono što smo mi govorili, negdje i sam premijer potvrđuje, a to je da trenutno najuticajnija mafija u Crnoj Gori, a to je kripto mafija, negdje podržava gospodina Spajića i njegov pokret. Poslanik socijaldemokrata i funkcioner Evropskog pokreta Nikola Zirojević problematizuje što takve navode Spajić nije potkrijepio dokazima. Ne znam dakle na koje je dvije političke opcije predsjednik vlade mislio, ali zaista kada sa te pozicije, mislim da bi bilo pametno i sa bilo koje pozicije kada govorimo o tim stvarima i kada imputiramo nekome umješanost struktura organizovanog kriminala, da bismo zaista bilo ko od nas, a predsjednik vlade prvi, morali za to ponuditi i neke konkretne dokaze. Spajić je tokom jučerašnjeg izlaganja kao problem postavio i to što, kako tvrdi, svako vrlo lako može da fotografiše premijera. Dok iz policije nismo uspjeli da dobijemo odgovor da li je za premijera zatražena nova bezbjednosna procjena, sagovornici Nove vjeruju da je u pitanju predizborna taktika. Ja sam rekao negdje i u skupštinskom zasjedanju tokom jedne rasprave da je mnogo bolje i politički isplativije da budete žrtva nego da budete prevarant. Gospodin Spajić je sada u očima javnosti prevarant koji nije ispunio svoja obećanja i on sada pokušava polako da oko sebe izgradi neku auru žrtve. To mu neće poći za rukom zato što je opet ispao i prevarant i ispao je smiješan s obzirom da su ga na tom putu slikali ljudi koji su bili zajedno sa njim i u njegovom društvu. Dakle, sasvim je jasno da premijer pokušava braniti neodbranjivo, praveći sada žrtvu od sebe, kao što je sasvim jasno da fotografije do kojih su došli građani Crne Gore, između ostalog i politički subjekti, uopšte u fokusu nemaju premijera. Dakle, premijer se sasvim sporedno vidi na tim fotografijama. Premijer je u sasvim sporednoj ulozi i na tom storiju koji je izbačen tom kratkom videozapisu do kojeg je crnogorska javnost imala priliku da dođe. Komentar na jučerašnje izlaganje premijera i na navode o dvije kriminalne grupe nismo mogli da dobijemo iz tužilaštva, to jest da li istražuju informacije koje je Spajić iznio u javnost. O navodima predsjednika vlade nisu željeli da govore ni predstavnici stranaka parlamentarne većine koje smo kontaktirali. Čamac sa migrantima koji su iz Srbije pokušali da pređu Drinu ka Bosni i Hercegovini prevrnuo se jutros oko 5 sati. Do sada je pronađeno 10 tijela. Policija je na obali zatekla 15 osoba od oko 30 koliko ih je bilo u čamcima. Većinom su u pitanju državljani Sirije. Gledamo izvještaj novinarke televizije Nova iz Beograda Snježane Ostojić. Prema nezvaničnim informacijama bila su dva čamca kojima su migranti pokušali da pređu Drinu. Jedan od njih se prevrnuo. Na obali je nađen i ranac u kom su pronađene pelene. Bilo je i troje dece među njima. Meštani iz ovih sela kažu da se ne sećaju da se nešto ovako desilo na reci Drini u ovom kraju, da se do sada nije dešavalo da se ovako migranti pokušavaju prebacivati na ovaj način. U pretrazi reke Drine učestvovali su vatrogasci i civilna zaštita iz Bratunca iz Republike Srpske, ali i žandarmerija, policija i sektor za vanredne situacije, kao i ronioci iz Srbije.
Dok Beograd i Priština dižu buru zbog mogućeg otvaranja mosta na Ibru, na Kosovu ističe rok za zamjenu vozačkih dozvola koje izdaje Srbija za kosovske. Onima koji to ne učine, tamošnja policija prijeti novčanim kaznama već od sutra. Gledamo prilog televizije N1 Beograd. Rok za zamenu vozačkih dozvola izdatih u Srbiji za one kosovske približava se kraju. Mislim da se ljudi koliko toliko snalaze se, prilagođavaju se situaciji da bi mogli da opstanu, da bi uopšte mogli da žive ovdje. Da, odavno sam je zamenio to. Prvo, no. Kad je bilo ono prvo. Od maja ove godine do juče mi smo imali 6100 ljudi što su došli da konvertuju vozačke dozvole na RKS. Mi mislimo da je to veoma dobar broj. Ipak ima i onih koji ne nameravaju da srpsku menjaju za kosovsku vozačku dozvolu. Neću da zamenim. Pa vozit ću sa srpskim dokumentima dok mogu, kad ne mogu. Pa šta će, nadam se da će naš predsjednik da plaća te kazne. Ko posle isteka roka bude zatečen sa srpskim ispravama, bit će tretiran kao da uopšte nema dozvolu, a u zavisnosti od slučaja bit će izrečene i novčane kazne. Policajac može da da opomenu zato što čovjek ima neku nuždu ili neki problem. Može da da tiket za sud i to je od 500 do 1500 evra. Poznavaoci političkih prilika ne očekuju velike probleme kada počne kažnjavanje. Ipak i ova kao i neke prethodne mere ostavljaju gorak ukus kod Srba na severu Kosova. Ovdje mi deluje da se Beograd s jedne strane po pitanju recimo tih registarskih tablica igrao do te mere da je bio u stanju da dovede građane u sukob sa policijom, a sa druge strane mi deluje da Priština nije imala dovoljno razumevanja da shvati da su ipak te registarske tablice poslednji simboli države Srbije i da građanima koji su živjeli u drugom sistemu nije lako tek tako da ih se odreknu. Pre nego što bi trebalo da se odreknu srpskih vozačkih dozvola, Srbi sa severa morali su da se odreknu srpskih tablica i da automobile preregistruju na kosovske. Zana Cimili, N1, Severna Mitrovica. Predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da je Ukrajina pokušala da napadne nuklearnu elektranu Kursk. Peto tijelo izvučeno iz olupine jahte koja je u ponedjeljak potonula uz obalu Sicilije nakon oluje. Broj ljudi koji umiru od posljedica vrućine u Evropi mogla bi biti trostruko veći do kraja vijeka. Opširniji u narednom prilogu. Oružane snage Ukrajine pokušale su da udare na nuklearnu elektranu Kursk, izjavio je ruski predsjednik Vladimir Putin tokom sastanka o situaciji u pograničnim regionima Kurskoj, Belgorodskoj i Brijanskoj oblasti. On je naveo da je Međunarodna agencija za atomsku energiju obavještena o pokušajima udara. Bliski saveznik ruskog predsjednika Sergej Čemezov kazao je da Sjedinjene države i njihovi zapadni saveznici rizikuju da izazovu globalni rat ukoliko Vašington nastavi da izaziva konflikt u Ukrajini i dozvoli Kijevu da napada rusku teritoriju. Kazao je da je Rusija samouvjerena i da ima dovoljno oružja više od 2 godine od početka rata u Ukrajini. Izraelske snage ušle su dublje u centralni dio pojasa Gaze, boreći se protiv pripadnika Hamasa, a palestinski zvaničnici su rekli da je najmanje 22 ljudi ubijeno širom enklave. Prije nove eskalacije nasilja, predsjednik SAD-a Joseph Biden je razgovarao sa premijerom Izraela Benjaminom Netanjahuom i ocijenio da je postizanje sporazuma o prekidu vatre u pojasu Gaze i oslobađanju talaca hitno, saopštila je Bijela kuća. Višemjesečni razgovori o primirju prekidani nekoliko puta vrte se oko istih pitanja, ali palestinski Hamas i Izrael se čvrsto drže svojih zahtjeva. Peto tijelo je izvučeno iz olupine jahte koja je u ponedjeljak potonula uz obalu Sicilije nakon oluje. Time se ukupan broj žrtava popeo na 6, a nastavlja se potraga za još jednom osobom. Na jahti dugoj 56 metara bilo je 22 ljudi, među kojima i britanski milijarder Mike Lynch, koji je nestao. 15 osoba je preživjelo brodolom. Broj ljudi koji umire od posljedica vrućina u Evropi mogao bi da se utrostruči do kraja vijeka. S najviše žrtava na jugu kontinenta pokazuje nova studija objavljena u medicinskom časopisu Lancet. Ukoliko temperatura poraste za 3 stepene u odnosu na predindustrijski period, vrućine bi godišnje mogle da odnesu 129.000 života. Sada se u Evropi bilježi 44.000 smrtnih slučajeva povezanih s vrućinama, prenosi Guardian. U Chicagu je završen i 3. dan Nacionalne konvencije Demokratske stranke. Pretposlednji dan bio je posvećen Timu Volcu, guverneru Minnesote, koji je prihvatio potpredsjedničku kandidaturu.
Treće veče demokratske konvencije u Čikagu bilo je veče Tima Volca, guvernera Minnesota, koji je bio relativno nepoznat široj javnosti dok ga Kamala Harris nije izabrala za svog potpredsjedničkog kandidata. On je sinoć prihvatio nominaciju. Svi smo večeras ovdje iz jednog lijepog i jednostavnog razloga. Volimo ovu zemlju. Zato hvala svima vama ovdje u Čikagu i svima vama koji večeras gledate kod kuće. Hvala vam na vašoj strasti, hvala vam na vašoj odlučnosti i prije svega hvala vam što ste unijeli radost u ovu borbu. Stručnjaci kažu da je Volc izabran zato što je čovjek iz srednje klase sa kojim može da se poistovjeti svaki prosječan Amerikanac. Izborni štab Kamale Harris objavio je video na njenom nalogu na platformi X u kojem se vidi kako razgovara sa Volcom u oči njegovog govora. Samo osjeti ljubav u publici i uživaj u trenutku. Osjećamo je svuda oko nas, gdje god da krenemo. Uživaj u momentu, ovo je posebna noć za tebe. Bivši predsjednik Bill Clinton vratio se na mjesto koje dobro poznaje, pozornicu Nacionalne demokratske konvencije, kako bi osudio Donalda Trumpa kao sebičnog i pohvalio Kamalu Harris jer je fokusirana na potrebe Amerikanaca. Ako glasate za ovaj tim, ako ih izaberete i dozvolite im da unesu dah svježeg zraka, bit ćete ponosni na njega do kraja života. Vaša djeca će biti ponosna na to. Vaši unuci će biti ponosni na to. Učesnicima konvencije se obratila i TV zvijezda Oprah Winfrey. Apelovala je na neopredjeljene i nezavisne glasače da podrže Kamalu Harris, navodeći da su vrijednosti i integritet važniji od svega. Ne vraćamo se nazad. Izaberimo istinu, izaberimo čast. Hajde da izaberemo radost, jer to je najbolje u Americi. Ali više od svega drugog izaberimo slobodu. Zašto? Jer to je najbolje u Americi. Svi smo mi Amerikanci i zajedno izaberimo Kamalu Harris. Harrisova će zvanično prihvatiti nominaciju večeras, kada će održati govor u kojem će morati da se predstavi američkoj javnosti koja još uvijek nije dovoljno upoznata sa njenim idejama, ocjenjuje CNN. Ako bude izabrana na izborima 5. novembra, Harrisova bi ušla u istoriju Sjedinjenih Država kao prva predsjednica. Ponovo teme sa domaće scene. Nakon što smo prošle sedmice govorili o ulivanju otpadnih voda u Moraču kod Krivog mosta, nove zabrinjavajuće slike u glavnom gradu smo zabilježili danas kod Vezirovog mosta. Zbog kvara na kanalizacionoj mreži u rijeku su se izlivale fekalije. Iz gradskog preduzeća Vodovodi i kanalizacije kažu da su otklonili kvar, ali i preporučuju građanima da se ne kupuju nizvodno od mosta dok voda ne bude zadovoljavajućeg kvaliteta. Više u prilogu Đurđine Stefanović. Nekoliko dana kanalizacija su u blizini Vezirovog mosta izlivala u Moraču. Voda izbijala ispod ulice i trotoara na lijevoj obali rijeke iz pravca zgrada u ulici Vaka Đurovića. Ono što uz ovakvu sliku dodatno zabrinjava jeste to što se plaža Pločice nalazi samo 300 metara dalje. Na Moraču se kupam, pa ne često, ali desi se. A iskreno vam kažem, nisam znao da se tu izliva kanalizacija. Vjerujte mi, posle ovoga ću dobro razmisliti da li treba da opet se okupam u Moraču. Iz gradskog preduzeća Vodovodi i kanalizacija su nakon našeg upita kazali da je do izlivanja otpadnih voda došlo zbog kvara i preporučuju da se izbjegava kupanje u Morači dok voda ne bude zadovoljavajuće kvaliteta. Obavještavamo građane glavnog grada da je zbog kvara na kanalizacionoj mreži u ulici Vaka Đurovića došlo do izlivanja otpadnih voda u rijeku Moraču u blizini Vezirovog mosta. Ekipe službe kanalizacione mreže su odmah po prijavi građana izašle na teren i otklonile kvar u najkraćem roku. Molimo građane da do uspostavljanja kvaliteta vode izbjegavaju kupanje u nizvodnim dionicama od Vezirovog mosta. Podsjetimo, i prošle sedmice naša ekipa je zabilježila zabrinjavajuće slike na Morači ispod kolektora u blizini Krivog mosta. Dok u posljednje vrijeme govorimo o ugroženim rijekama zbog otpadnih voda, ministar ekologije, održivog razvoja i razvoja sjevera Damjan Ćulefić kaže da je kvalitet voda u našoj zemlji u propisanim granicama i da je zbog toga zadovoljan. To je saopštio na predstavljanju projekta Smart Water koji na regionalnom nivou sprovodimo sa dvije zemlje iz okruženja.
Vransko jezero u Hrvatskoj, Hutovo blato u Bosni i Hercegovini i dio Skadarskog jezera u Crnoj Gori lokacije su na kojima će se ispitivati kvalitet vode kroz ovaj projekat. O tome je Željka Mirković. Koliko smo naklonjeni prirodi, najbolje se vidi u odnosu prema njoj. Stoga je prekogranični projekat Smart Water jedan od načina da doskočimo brojnim izazovima sa kojima se suočavamo. Zajednički izazovi sa kojima se susrećemo, poput zagađenja, eutrofikacije, klimatskih promjena i sve većeg pritiska na naše prirodne resurse, kroz eksploataciju i neodrživo korištenje, zahtijevaju inovativna rešenja i koordinisane akcije. U okviru projekta kupit će se sonde, kupit će se senzori, uspostavit će se geoportal gdje će se svi ti podaci učitavati i bit će dostupni zainteresiranoj javnosti da vidi, ali još bitnije bit će dostupni istraživačima koji će moći to koristiti, ubacivati u modele i predviđati budućnost. U budućnosti je bitno da sačuvamo i unaprijedimo to što imamo. Tako će Vransko jezero u Hrvatskoj i Hutovo blato u Bosni i Hercegovini biti dio projekta koji će se bazirati na kvalitetu voda. Naša ogledna površina, odnosno projektno područje, bit će područje Skadarskog jezera i gledat ćemo da sva ta istraživanja baziramo u blizini vodoizvorišta Bolje sestre, da bismo mogli da preporučimo, jer je to jedno od najvažnijih izvorišta u Crnoj Gori koje napaja cijelo primorje vodom, da bismo kroz projekat mogli da predložimo i mjere i kako da se zaštiti to izvorište. A kakvo je stanje u Crnoj Gori, da li postoje ugrožena područja? Kvalitet voda jeste u nekim propisanim granicama i to je činjenica zbog koje smo mi veoma, da kažem, zadovoljni. Dakle, stabilno je stanje, međutim svakako da neke naše intencije su da ono uvijek bude s vremenom iz godine u godinu sve bolje i u tom smislu, dakle, danas imamo i jednu organizovanu, dakle, ovdje konferenciju, jednu prekograničnu saradnju sa Hrvatskom i sa Bosnom i Hercegovinom, gdje će stručnjaci i naučnici iz Crne Gore sa njihovim stručnjacima i naučnicima razmijeniti iskustva, znanja i svakako da ćemo to koristiti i prilikom implementacije u praksi. Mi smo juče bili u Albaniji i na terenu gdje smo sa partnerima iz Albanije dogovorili jednu zajednički monitoring i praćenje stanja. Oni su izrazili veliku želju da sarađujemo, tako da sam siguran da ćemo i uticati tu na kvalitet voda rijeke Bojane da u buduće bude mnogo bolje. Mnogo bolje će biti kada se savremena tehnologija upotrijebi na terenu. Tako će se u hodu rješavati problemi, smatra struka. Koristimo parametre koje možemo pratiti, kao što su recimo mutnoća vode, zasićenje kisikom, koncentracija klorofila, znači iz čega izvadimo fitoplankton. Znači koristimo te indikatorske parametre koje onda pratimo i onda kad se oni promijene, to nam indicira da je došlo do neke promjene i onda možemo pokrenuti detaljnije uzrokovanje da otkrijemo o čemu se radi. Projekat će trajati 3 godine, a njegova vrijednost je preko 1,5 milijuna eura. Sanacija klizišta Jabuka koje se nalazi na regionalnom putu Murino-Bjeluha je završena i ovaj kraj konačno je dobio bezbjedan put, saopštila je ministarka saobraćaja Maja Vukićević. Kako je saopšteno iz resornog ministarstva, ministarka i potpredsjednik vlade Milun Zogović sa kolegama iz Uprave za saobraćaj obišli su sanirano klizište. Vukićevićeva je kazala da se značaj saniranja ovog klizišta ogleda u činjenici da mještani sada imaju put koji je bezbjedan i koji je u svakom trenutku prohodan bez bojazni da može doći do prekida saobraćaja. Prioritet Ministarstva saobraćaja i vlade Crne Gore je izgradnja putne infrastrukture na sjeveru Crne Gore i osim nastavka izgradnja autoputa Bar Boljare planira se izgradnja i rekonstrukcija brojnih regionalnih i magistralnih puteva. Samo za 2024. godinu planiran je početak izgradnje 230 km magistralnih i regionalnih puteva, od kojih se 120 km nalazi na sjeveru Crne Gore. Što se tiče ovog kraja, dakle osim sanacije klizišta Jabuka, u toku je i rekonstrukcija raskrsnice koja se nalazi na ulazu u Plav, a također imamo i dva projekta koja su planirana.
To je unapređenje bezbjednosti na raskrsnici koja se nalazi na skretanju na Murinu i bezbjedna zona, osnovna škola Petar Dedović. I to su dva projekta koja tek treba da se odrade i tada će centar Murine dobiti bezbjednu i unapređenu infrastrukturu. O sportu će Milutin Grgur. Milutine, našim košarkašicama dobro ide u Meksiku. Tako je, Nemanja, savladale su i selekciju Mozambika. Naše najbolje košarkašice na predkvalifikacionom turniru za prvenstvo svijeta u Meksiku slavile i u drugom kolu i opet vrlo ubjedljiv trijumf ovaj put 74-52 protiv Mozambika. Crnogorke su u polufinalu, a za prvo mjesto u grupi igraće sutra rano ujutru sa domaćom reprezentacijom. Crnogorske košarkašice igraće polufinale predkvalifikacijenog turnira za Mundo Basket. Izabranice Jelene Škerović nakon ubjedljive pobjede na premijeri protiv Novog Zelanda savladale su Mexico City-u i selekciju Mozambika 74-52, pa će u posljednjem kolu grupe B protiv Meksika igrati za prvo mjesto. Zadovoljna sam kako smo igrali. Igrati protiv Mozambika, odnosno protiv afričke selekcije, bilo je za nas potpuno novo iskustvo. Nakon uvodnih 5 minuta uspjeli smo da uhvatimo dobar ritam i odgovorimo na fizikalije protivnika. U nastavku smo pojačali odbranu, djelovali čvrsto, a istovremeno dolazili do lakih poena iz kontranapada. U suštini mislim da je ovo bila jedna jako dobra utakmica za naš tim. Afrikanke su od starta pokazali izuzetnu fizičku snagu i pokušale da igraju pressing po cijelom parketu, ali se naš tim brzo privikao na atipičnu igru rivala i kontrolisao utakmicu, izuzev momenta kada je Mozambik serijom 9-0 prišao na 20-19. Imala je Crna Gora velikih plus 16 na poluvremenu, a prelomila meč u trećoj dionici ubjedljivom i rijetko viđenom serijom poena. Čak 31-0. Semafor je u tom momentu pokazivao 51-19 u korist naše reprezentacije. Do kraja rutinsko odrađivanje posla, 9 naših košarkašica upisalo se u listu strijelaca, najefikasnija bila je kapitenka Milica Jovanović. 20 poena i 6 skokova, pogodila je 4 trojke. Dvocifrena je bila još Ksenija Šćepanović sa 12 poena i 4 uhvaćene lopte, dok je Jovana Pašić dodala 9 poena. Mislim da smo odradile dobar posao. Svakako bilo je određenih grešaka, ali to je dio košarke. Također smatram da je stručni štab dobro pripremio utakmicu i imali smo pravi pristup od samog starta meča. Srećni smo jer smo u polufinalu i nastavit ćemo da se borimo. S obzirom da je i Meksiko ostvario drugi trijumf, savladavši Novi Zeland 71-64, Crna Gora će protiv domaćina predkvalifikacijenog turnira za svjetsko prvenstvo igrati za prvo mjesto u grupi. Potencijalni rivali u polufinalu su vjerovatno Mali i Venezuela. Susret sa Meksikom već večeras, ali u 4:30 poslije ponoći. Živo je jako na fudbalskim terenima, mnogo je klubskih mečeva, ali ćemo prvo o vijestima vezanim za naš seniorski nacionalni tim. Selektor Prosinečki objavio je na koga od igrača koji nastupaju za inostrane klubove računa za septembarske ispite u Ligi nacija. Na spisku je debitant novopečeni as Juventusa Vasilije Adžić, a povratnik je Novica Eraković. Vezista Omonije počeo da igra za Kiprane nakon što se oporavio od teške povrede koljena. Nema povrijeđenog Marka Jankovića, probleme sa povredama imaju i Stefan Savić i Marko Vešović, ali su na spisku. Svakako da su tu Stevan Jovetić, Adam Marušić i Stefan Mugoša, koji je u najboljoj formi. Crna Gora će 6. septembra gostovati Islandu, a 3 dana kasnije igrati protiv Velsa, teško u Podgorici zbog stanja terena, možda u Nikšiću ili čak Skadru. Za Prosinečkog će to biti prvi takmičarski mečevi na klupi Hrabrih Sokola. Spisak kandidata za utakmice sa Islandom i Velsom bit će dopunjen imenima fudbalera sa domaće scene na kojoj je zaključena četvrta runda Meridian Bet prve lige, budućnost lider nakon trećeg trijumfa i to vrlo ubjedljivog. 3 pobjede domaćina po remi i trijumf gostiju prošle noći. Petrovac, Jezero 1-1, Perović, strijelac za goste, izjednačio Bašiću 96. minutu. Jedinstvo Otrant 1-0, Mušović strijelac. Dečić Mornar također 1-0 gol Augusta sa bijele tačke.
Sutjeska Arsenal 1-2, Janjić za vođstvo Nikšićana, Abdulahi i Imamović donijeli preokret. Domaćino 35. minuta imao igrača manje. Budućnost Bokelj 4-0, dva pogotka Ivana Bojovića po 1, 16-godišnjeg Savovića i Ivana Bulatovića koji je sa 3 gola uz Otrantovog Nišimuru i Sutjeskinog Janjića lider liste strijelaca. Budućnost ima 10 bodova, Dečić s utakmicom manje 7 kao i Petrovac. Otrant, Arsenal, Jedinstvo i Bokelj osvojili po 6 bodova, Tivćani imaju meč manje, Sutjeska 2, Jezero bod, Desetkovani Mornar na nuli i dalje. Plavljani i Baranisa po utakmicom manje. Naredno kolo je u nedjelju. Još o fudbalu i futsalu, kolega Radulović. Portugal je novi izazov za Lazara Carevića. Talentovani golman se iz redova Vojvodine preselio u Famalicao. 25-godišnji čuvar mreže 81 put je branio gol Novosađana, a ujedno će ovo biti i njegov povratak na Pirinejsko poluostrvo. S obzirom da se 2017. godine direktno iz Grblja preselio u Barcelonu, gdje je proveo 5 sezona. Veoma sam srećan što sam ovdje i što sam potpisao za klub koji pokazuje mnogo ambicija i jasnu viziju za rast. Radujem se početku i radu sa novim saigračima. Očekuje se da Carević bude prvi golman Famalicao s obzirom da se standardni Brazilac Junior Reis nedavno preselio u Villarreal u transferu teškom 12 miliona eura. Dva puta je branio za crnogorski seniorski nacionalni tim. Futsal prvak Crne Gore ekipa Titograda savladala je u prvom kolu preliminarne runde za Ligu šampiona tim Andorskog Rangersa 4-2. Već danas od 17:30 naš predstavnik igra protiv irskog Blue Magica koji je na startu poražen od domaćina turnira Makedonske Force također 4-2. To je to o sportu u centralnom dnevniku. Izvoli Nemanja. Hvala Milutine. Sada još jednom gledamo naslove dana. Nakon još jednog ubistva žene, civilni sektor i pravnici prozivaju nadležne da ne rade posao kako treba. Neophodno je utvrditi individualnu odgovornost jer je prije samo 20 dana 33-godišnja žrtva prijavila prijetnje koje su juče kulminirale zločinom. Opozicija oštro reagovala na nastup premijera Spajića koji je juče govorio između ostalog o kriminalnim grupama koje stoje iza njegovog praćenja na ljetovanju u Francuskoj. Stranke parlamentarne većine se ne oglašavaju. Predsjednik Milatović apelovao da i u buduće škole biraju direktore, a ne da to rade ministri kako je propisano izmjenama zakona koje je vratio Skupštini na ponovno odlučivanje. 10 migranata stradalo u prevrtanju čamca na Drini, potraga za nestalima u toku. Skoro u samom centru Podgorice izlivala se kanalizacija u Moraču. Iz vodovoda pozvali građane da se ne kupaju nizvodno od Vezirovog mosta. S jutra pretežno sunčano uz umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjeren. Bilo je to sve u centralnom dnevniku. Hvala na pažnju. Doviđenja.